Šuhra Malić ima 89 godina. Žena čije je lice, zahvaljujući slikaru Safetu Zecu, personifikacija Srebrenice, u pećištima pored Potočara usamljenički provodi staračke dane. Pa sama živim. Muž mi je umro, sad će biti 29. 11 godina, a 30. je ukopan. Operisalo srce u Tuzli, umro i nije mogao preboljeti. Ako kad tri mu brata, pet bratića, dva sina, snaha izovije vam kuća, ovo je sve vam ujeđe vera kuće, ne ima niko. Izašla da nije drva, nakupim u kantu, gornanom balkoncu. I ja sam vajdeo, makla nogu na stepenik. I gruh doli, ja sam se sva srušila. Mene tri dana nisam jela ni pila. Ni votri ložila, snijeg bio. Za Šuhru idu drugačiji dani. Priprema se da preseli u centar za starija lica namijenjen upravo majkama Srebrenice. Centar je izgradila humanitarna organizacija Emaus, koja godinama u Podrinju realizuje program kućne njege. Došlo vrijeme da se gradi jedan ovakav kapacitet koji će omogućiti njima smještaj, brigu i njegu, pa i zdravstvenu zaštitu kao osobama o kojima se nema ko brinuti. One su se vratile ovdje same, imale su one mogućnost ići neke i u federaciju i van granica naše zemlje prema svojim srodnicima, živim, ali odlučila se ostati ovdje. Na nama je da podržimo tu njihovu borbu. Centar ima kapacitet smještaja oko 100 lica koje će na raspolaganju imati vlastiti prostor, ali i restoran, prostor za druženje, ambulantu porodične medicine. Useljenja su planirana prije početka zime. Za mene znači puno, puno. Nema papira i olovke koliko će moći da napiše, veće od ovog neba. Za ove majke da imamo gdje umrijeti. Kad je Bajram, kad je Ramazan, kad je šta god, malo oplaće, malo ono, posjetim se Nova godina svoje djece, tu sam je rodila, ko čekam i da će doći, najbolje mi u mojoj kući, nego igdje. Ja najvolim u mojoj kući, a reko dok mogu, kad ne mogu imam u Potočare. Ukupna vrijednost projekta je 4,5 milijuna konvertibilnih maraka, od čega je polovinu obezbijedila Fondacija Prvoplan iz Holandije. Ostatak sredstava su između ostalih donirali i Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, kao i vlada kantona Sarajevo.